Pametnice. Na stadion se gledaju razni sportovi i navija se. Na stadion se može napraviti igraonica ili tako nešto. Može da se igra fudbal, možeš da trčiš, možeš da gledaš fudbalere kako igraju. Stadion gdje se igraju neki sportovi i gdje se takmiče. Na stadionu se radi svakakve vježbe. Nekada mogu da se igraju neke igre sportske. Stadion je neka velika stvar koju na njoj možemo nešto da radimo. Nešto sportsko, na primjer kao fudbal, tenis, rugby. Stadion je tamo gledaš kako igra neko i tamo treniraš fudbal. Stadion je fudbal gdje se gledaju utakmice. Stadion je liči na kvadrat i tu se okupe svi ljudi okolo i gledaju sve sportsko, gledaju tenis, fudbal, košarku, odbojku, nogomet. Stadion je kad sa nekim drugarima odeš da gledaš neki film ili crtani, a uz film jedeš kokice. Tu na stadionu igra se. Stadion imaju stepenice, klupe, dole ima trava i tu dole imaju golovi.